Berlinski kongres 1878. 13. juni na 13. juli. Rahmetli Franjo Josip i rahmetli Bismarck su srušili onaj Sanstefanski mirovni ugovor prema kome je Rusija preuzela Balkan. On je u martu potpisan. Berlinskim kongresom Bosna je dodijeljena na upravu i okupaciju. Ako i jedan naš narod u Evropi može u stomaku držati ili u ustima da nas ne proguta, to su Germani. Berlinski kongres je se završio sporazumom koja ima 64 člana. Nikad dotad u povijesti Evrope muslimani ni na koji način nisu priznati. Evo koja su načela uzimana. Qui ius regio, ius religio. Čija teritorija, njegova religija. Extra ecclesia nulla salus, extra ecclesia nulla profetas. Izvan crkve nema istine. Izvan crkve nema vojstva. Izvan crkve nema pravog puta. 313. godine vi znate da je Konstantin Veliki ili Sveti priznao kršćanstvo kao dozvoljenu religiju u Rimskom carstvu. 395. car Teodosije je napravio apoteozu, donosi edikt prema kome jedina vjera i religija i konfesija koja se na tlu Evrope može podnositi i koja važi jeste kršćanstvo. Franjo Josip, austrugarski car, i Bismarck, Otto von Bismarck, 1500 tradicije, vertikale, nepomišnosti, neizbrisivosti evropskih zemalja na Berlinskom kongresu ruše. Članovima 5, članovima 12, članovima 29, 30, 35 i 62. Pojedinačno, u Srbiji, u Bugarskoj, u Rumuniji, u Grčkoj. Zagarantirana su vjerska, egzistencijalna, običajna, tradicijska, kulturna prava muslimana. Ne moraju nikad zemlju nikom prodavati. Ne može im je niko otići, ne može niko uzurpirati. Mogu je slobodno prodavati. I čak se piše u tim članovima da ne može niko po principu vjere i ovoga imati podređenost, nadređenost i tako dalje. To je prvi puta u povijesti Evropi. Zamislite, Evropa je, odnosno svijet, poslije drugog svjetskog rata donijela 48. 10. decembra, sad ćemo taj cirkus opet malo, 10. decembra deklaraciju o univerzalnim ljudskim pravima gdje se kaže sva ljudska bića rođena su slobodna i jednaka u dostojanstvu i pravima.